duhovnika je do crkve je da govori da treba da vodite decu, da decu pričešćujete, da decu učite, da treba da se pričeste, da decu učite kako treba da priđu kod sveštenika, da prekrste rukice, da izgovore svoje ime. Šta će biti sa ovim izopačenim zlim svetom? Sve ono što je korisno za svakoga, apsolutno za svačiju dušu, a osobito za dolazi dušu nemilosrdni sud, dolazi na svetu liturgiju i da se dete što češće jer sud će biti nemilosrdan prema svakim ovako izopačenim i zlim svetom, zlim naraštajem koji se klanja pravoslavnom hrišćanstvu. Sud će biti nemilosrdan prema onima koji sami nisu bili milosrdni, već su služili lažima zmije, služili su srebroljublju, vračarstvu.